git. Kako si pofuzio? Daj, nemoj me zjebavati. Majke. A šta je slomljeno nešto? A? Ko ti je stavio gips? Ovoj. A šta je slomljeno? Pa na prsu. Na prsu je. Au jeba. Znaš kako si? Polako, polako, čekaj. Daj mi štaki prid. Nemoj zjebavati. Na prsu. Majke. Pa kako jebo? A jebe. Ne znam kao, prvo 2-3 nedelje se osim. Ma, brate, ja... Ne mogu da vjerujem da ti je napisao taj pa ja sam 16 puta ovaj zlo, brate. Iskreću. Pa vi išla je. A gdje si to snimao? Pa kod lekara. Tačno si vidi da je napisao, jel? Na snimku. Ej, jebe. Samo da utvrši iz njih. Oću, oću, oću. Thank you.